Na području Hercegovine je nakon sinoćnjeg zemljotresa magnitude 5,7 jedinica Richterove skale tokom noći zabeleženo još više od 30 potresa slabijeg intenziteta, pokazuju podaci Republičkog seizmološkog zavoda Srbije. Znači, naknadni potres imao je magnitudu 4,1 po Richteru. Epicentri svih zemljotresa bili su u blizini Stoca u Federaciji Bosne i Hercegovine. Zemljotres je pogodio Bosnu i Hercegovinu 23 sata i 7 minuta. U Stocu je zabeležena i jedna žrtva, devojka na čiju je kuću pala stena. Ima više povređenih, a dramatično je bilo i u Ljubinju, gdje je pričinjena znatna materijalna šteta. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Milorad Dodik, rekao je da će toj opštini biti upućeno 500.000 konvertibilnih maraka kao vid hitne pomoći za sanaciju štete. Podrhtavanje tla osjetilo se i u Sarajevu, Tuzli, Mostaru i drugim gradovima. Treslo se i u Crnoj Gori, Dalmaciji, a potrese osjetio i u Srbiji.